Juče je potpisan ugovor između regionalne deponije Pirot i komunalnog preduzeća iz Knjaževca o saradnji. Reč je o organizovanom dovoženju ambalažnog i komunalnog ambalažnog otpada iz ove opštine na regionalnu deponiju Pirot, koji će se kasnije prerađivati na liniji za sekundarnu separaciju. Ciljevi ove saradnje su da, kažem, proširimo znači upravljanje ambalažnim otpadom na teritoriji i opštine Knjaževac. Opština Knjaževac ima značajan resurs, a dugoročni cilj je da to što mi radimo na teritoriji grada Pirot i Pirotskog okruga kroz primarnu selekciju i sekundarnu separaciju, ako u narednom 4-5 meseci daje pozitivne rezultate, onda zajedno da apliciramo prema Evropskoj uniji i prema Ministarstvu zaštite životne sredine, tako da i opština Knjaževac bude uključena u taj sistem primarne selekcije i normalno taj celokupan primarno selektovani otpad ide na liniju na sekundarnu separaciju. Rešenjem vlade Srbije iz 2018. godine, podseća Ivanov, odlaganje komunalnog otpada na regionalnu deponiju Pirot pored opštine iz okruga moguće je i za opštine Knjaževac, Sokobanja i Svrljig. Za realizaciju ovog posla neophodna je izgradnja takozvane transfer stanice u Knjaževcu. Transfer stanica u Knjaževcu, jedna javna nabavka je propala, oni su pripremi nova javna nabavka, ja mislim da će krajem sljedeće godine biti u funkciji transfer stanice i onda dolazi do novo pregovaranje, potpisivanje novih ugovora i sve ostalo što je značajno. Znači, trenutna situacija ambalažni otpad u opštini Knjaževac, on se baca na smetlište, on je nema u regionalnom sanitarnom deponiju. Mi smo, to što radimo unazad zajedno sa gradska uprava, komunalac i svi ostali, prepoznali smo da taj resurs je vrlo značajan, ambalažni otpad koji se generiše na teritoriju opštine Knjaževac i želimo zajedno da im pomognemo, da postavimo određenu infrastrukturu, određenu opremu, određena naša iskustva i to nije beznačajna količina. Regionalna deponija Pirot postala je lider u upravljanju ambalažnim i komunalnim ambalažnim otpadom. To prepoznaje i nadležno ministarstvo, Evropska unija, ali i druge lokalne samouprave, ocenjuje direktor deponije Nebojša Ivanov.